Ebu Hurajra prenosi i to prenosi i Ibn Amr, to je Ibn Amr radijallahu anhuma, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, musliman je onaj od koga su mirni muslimani od njegovog jezika i njegove ruke. A vjernik je onaj kome ljudi mogu povjeriti svoje živote i svoj imetak. A muhađir je onaj ko ostavi činjenje loših dijela. A muđahid je onaj ko se bori protiv svoje duše radi Allaha. U ovom hadisu, vjerodostojnom predanju, poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojašnjava ko je musliman. Pa da od muslimanove ruke i njegovog jezika, njegovih postupaka, moraju biti mirni ostali muslimani. Ne može biti musliman čovjek od koga ljudi strahuju. Znači, taj nije dao pravo šehadetu la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, niti je razumio, niti je shvatio u pravom smislu šehadet. Ne kažemo da ga nema pri sebi. Ima, ali je taj šehadet dobro krnjav. Krnjav je shodno njegovoj krnjavosti u pogledu straha ljudi od njega. A isto tako, kome ljudi ne mogu povjeriti svoj imetak i svoje živote, taj isto nije shvatio, ne razumio prirodu la ilaha illallah.